Dobar dan, poštovani gledalci. Počinje još jedno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. U narednih 30 minuta govorimo o temama iz oblasti privrede. U toku je i rekonstrukcija zgrade vrtića Prvomajski cvet. To je takođe jedna od tema o kojoj govorimo u današnjoj emisiji. Najavljamo festival staroplaninskih jela koji će tokom vikenda, tačnije u subotu, biti održan u selu Temska. Gošća Hronike je Sanja Stanković, sekretar Pirotskog Crvenog krsta. O svemu tome do kraja emisije, ovo su Vesti dana. Javni konkurs za nabavku individualnih mernih instrumenata. Skandinavska armija u tigrovim čizmama. Vrtić Prvomajski cvet dobija još 5 radnih soba. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Na osnovu odluke koja je doneta na poslednjoj sednici gradskog veća, lokalna samouprava će raspisati konkurs za dodelu sredstava iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost. Konkurs je namenjen korisnicima usluge daljinskog grejanja javnog preduzeća Gradska toplana Pirot za sufinansiranje nabavke individualnih mernih instrumenata. Cilj je da se smanji potrošnja i tako poveća energetska efikasnost. Na poslednjoj sednici gradskog veća doneta je odluka o sprovođenju aktivnosti iz programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za energetsku efikasnost grada Pirota. Jednostavno rečeno, grad želi da podstakne korisnike sistema daljinskog grejanja da nabave individualne merne instrumente kako bi se smanjila potrošnja toplotne energije. S tim u vezi raspisaće se konkurs za dodelu sredstava. Narednim danima biće raspisan javni poziv koji će biti objavljen na oglasnoj tabli gradske uprave, na portalu grada Pirota, u listu Sloboda, kao i na sajtu javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana. Svi zainteresovani korisnici informacije oko ovog konkursa, odnosno javnog poziva, mogu dobiti u prostorijama javno-komunalnog preduzeća Gradska toplana, kao i kod energetskog menadžera u gradskoj upravi Bojana Ivkovića. Nakon raspisivanja ovog javnog poziva, svi zainteresovani korisnici sistema daljinskog grejanja moći će da dobiju uputstva šta je neophodno od potrebne dokumentacije da se prikupi kako bi mogli da konkurišu za nabavku individualnih mernih instrumenata. Grad će nabavku mernih instrumenata sufinansirati. Svi koji zadovolje uslove konkursa dobit će po 50% potrebnih sredstava. Znači, postoje dve vrste individualnih mernih instrumenata koji se ugrađuju na unutrašnjim instalacijama korisnika. To su takozvani delitelji toplote koji se postavljaju na samim radijatorima u stanu. Jedan takav delitelj sa termostatskim ventilom i sa ugradnjom po jednom radijatoru košta od 50 do 55 eura. Takođe, postoje i takozvani kalorimetri koji se ugrađuju kao individualni merni instrumenti. Oni se ugrađuju ispred stana za svaki stan pojedinačno i takav jedan kalorimetar košta od 150 evra, pa najviše u zavisnosti od tipa kalorimetra, kvaliteta kalorimetra. Treba reći da delitelji toplote mogu da se ugrade u svim stanovima u Pirotu, a kalorimetri samo u zgradama koji ispunjavaju tehničke uslove. O svemu će narednih dana biti obavešteni i upravnici stambenih zajednica. Proces ugradnje mernih instrumenata je brz i efikasan. Radulovića veruje da će čim konkurs bude završen, tehnički deo posla biti završen najkasnije do početka nove grejne sezone. Svi koji ugrade individualne merne instrumente moći će sami da kontrolišu potrošnju i tako ostvare znatne uštede. Kompanija Tigar AD pokrenula je proizvodnju gumenih čizama specijalne namene za finsku armiju u 2018. godini, saopšteno je iz ove kompanije. Planirana proizvodnja za finsku armiju je 15.000 pari specijalne letnje i zimske obuće u vrednosti od oko 660.000 evra. Očekuje se da će u 2019. godini čizme proizvedene u Tigrovoj fabrici obuće, čija je vrednost 220.000 evra, nositi i švedska armija.
Prema rečima Vladimira Ilića, generalnog direktora kompanije Tigar AD, tender je dobila firma Berner Nokian Brand, Tigrov strateški kupac, i odnosi se na snabdevanje finske armije čizmama u 2018. i 2020. godini. Obuću proizvedenu u fabrici u Pirotu već nose vatrogasci u Hong Kongu, radnici na naftnim platformama u Kanadi i lovci širom Evrope. Ilić naglašava da su na osnovu preuzetih ugovorenih obaveza do kraja ove godine kapaciteti u fabrici popunjeni, a planirana realizacija može da premaši vrednost od 12 miliona evra, piše između ostalog u saopštenju Tigra AD. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pirotu uhapsili su 33-godišnje DĐ i FS, 36-godišnjeg MP i 22-godišnjeg DK iz Pirota zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično delo, nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi, saopštila je policijska uprava Pirot. Policija je u jednom automobilu u Pirotu, a u kome su bila dvojica od četvorice osumnjičenih, otkrila 10 iregularnih migranata, državljana Afganistana i Pakistana. Zbog sumnje da su učestvovali u izvršenju ovog krivičnog dela, uhapšena su i druga dvojica osumnjičenih. Po nalogu tužioca, trojici od četvorice osumnjičenih je određeno zadržavanje do 48 sati, a sudija za prethodni postupak je svim osumnjičenima odredio pritvor u trajanju do 30 dana, navodi se između ostalog u saopštenju Policijske uprave Pirot. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i Odeljenja za vanredne situacije u Pirotu apeluju na građane da se usled visokih letnjih temperatura, a u sezoni poljoprivrednih radova, pridržavaju svih mera zaštite od požara tokom radova na svojim imanjima. Apeluje se na građane da ne spaljuju suvu travu i korov i ne lože vatru na otvorenom prostoru i u blizini šumskih kompleksa, jer usled visokih temperatura su sve češći požari na otvorenom prostoru. U saopštenju se navodi da je u slučaju nepridržavanja zabrane spaljivanja suve trave korova na otvorenom prostoru za fizičko lice zaprećena novčana kazna u visini od 10.000 dinara. Zavod za javno zdravlje Pirot kontinuirano prati epidemiološku situaciju u Pirotskom okrugu. Situacija je povoljna, iako postoji mogućnost za povećanje broja obolelih od crevnih zaraznih bolesti, rekla je za našu televiziju epidemiolog Zavoda za javno zdravlje Pirot, dr. Radmila Zec. Krajem juna u Pirot je stigla dovoljna količina MMR vakcina. Vakcinacija dece je nastavljena, a u Srbiji još ima obolelih od malih boginja. Prateći aktuelnu epidemiološku situaciju u Republici Srbiji, svedoci smo da imamo epidemije, odnosno još uvek obolele, bez obzira na letnje mesece, da se novi broj slučajeva, da se veći broj pojavljuje i u okrugu u Jablaničkom, u Leskovcu, u Nišu još uvek ima, u Beogradu i u drugim mestima. Mi, na sreću, smo negde do sredine aprila registrovali obolele, onako epidemiološki povezane, i tek nakon mesec i po dva se pojavio jedan slučaj sa područja opštine Dimitrovgrad, koji je inače se zarazio na klinici za infektivne i tropske bolesti. Od početka godine na području Pirotskog okruga registrovano je 26 obolelih od malih boginja. Onog momenta kada je proglašena epidemija u Republici Srbiji u oktobru, negde novembru, mi smo upravo i dobili zadatak da se poveća taj obuhvat i stalno smo animirali roditelje i pozivali propuštene prilike, ali su i oni počeli sami da se javljaju, da dolaze i da vakcinišu decu, što je negde stvarno veliki, značajno je za suzbijanje epidemije. Zavod za javno zdravlje Pirot u susret Svetskom danu hepatita, koji se obeležava 28. jula u Centru za kontrolu i prevenciju bolesti, organizuje savjetovanje i testiranje na hepatite B, C i HIV.
Generalni direktor Apatinske pivare Vladimir Novaković izabran je za novog predsjednika Upravnog odbora Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj odlukom članova rukovodećeg tela organizacije. Na toj funkciji nasledio je Aleksandra Ruževića, generalnog direktora kompanije Coca-Cola, HBC, Srbije i Crna Gora. Naled je kroz proces strateškog planiranja za period od 2018. do 2021. godine definisao šest ključnih ciljeva čiju će realizaciju nadzirati Upravni odbor. Sa više od 300 članova, Naled je najveća privatno-javna asocijacija u Srbiji i želimo da i u buduće budemo lideri u promociji dijaloga, izjavio je Novaković. O aktivnostima Crvenog krsta Pirot u današnjem izdanju Hronike okruga razgovaram sa sekretarom Pirotskog Crvenog krsta Sanjom Stanković. Dobar dan i hvala vam na vremenu. Dobar dan. Da. Nekoliko je tema za razgovor, ali posljednja informacija koju smo dobili pre neki dan iz Crvenog krsta jeste nastavak realizacije projekta Solidarnost na delu. Koliko ste do sada obišli sela i koliko ste paketa podelili najugroženijim meštanima sela na teritoriji Pirota? Do sada smo obišli oko 20 sela, ja mislim da je tačno baš 20, i podeljeno je oko 200 paketa. A ukupno imamo 500 i to sve zahvaljujući Marmilu DOO i njihovom direktoru koji su imali sluha za naše najugroženije građane, odnosno meštane i sela i grada. I krenuli smo od najudaljenijih sela, pa idemo oko koncentričnim krugovima, sve bliže gradu. Biće nešto i za grad. Planiramo, obzirom da smo dobili još 200 paketa od Vlade Republike Srbije, planiramo da podela paketa bude privršena negde u novembru mesecu. Znači, biće puno aktivnosti, jer mi ne dajemo nikom drugom da nosi pakete, već na licu mesta da uručujemo korisnicima. Svako selo obiđemo, svuda vidimo gde treba i nadamo se da ćemo to uspešno uraditi. Naravno, moram da napomenem da svuda ima i nezadovoljnih, uvek ima takvih, ali se trudimo da ih bude što manje. Da, eto, sad ste pomenuli tu jednu stranu, ali je svakako više onih kojima ova pomoć i tekako znači. Kakva su vaše iskustva sa terena? Eto, rekli ste do sada, ste vi i predstavnici Crvenog krsta obišli oko, tačnije 20 sela. Da, pa znate kako, mi gledamo da ljudi koji dobiju pakete da im stvarno budu nužno potrebni. Ljudi su izuzetno zahvalni i mogu da vam kažem i srećni, pre svega što ih uopšte neko obišao, a da ne računamo to što i dobijaju paket. Paket se sastoji od hrane i od higijene, prilično je bogat i odnosno tu su najosnovnije životne namirnice koje su potrebne, pogotovo u ljudima koji su u najudaljenim selima gde nema prodavnice, pa čak i da imaju novca, ne mogu mnogo toga ni da nabave. To su ljudi koji su stari, preko 65 godina, koji žive sami, koji nemaju penziju ili imaju vrlo niske penzije. Dakle, ukupno će biti podeljeno 500 paketa, jer nastavljate i dalje da obilazite sela? Nastavljamo, da. Rekla sam vam, znači, do sredine novembra sigurno ćemo morati da se aktiviramo malo više, možda čak i idu i dve ekipe, vidjet ćemo da nas ne bi uhvatilo neko loše vreme tamo zimi. To su 500 paketa od Marmile i plus ćemo imati još 200 od Vlade Republike Srbije i plus svakog drugog meseca 60 za korisnike projekta Briga o starijima. Tako da ćemo baš ove godine mnogo paketa podeliti. Da. Kada govorimo o aktivnostima Crvenog krsta, već nekoliko meseci, odnosno možemo da kažemo od kada je otvoren ponovo prihvatni centar za migrante, vi brinete o ishrani migranta koji su smešteni ovde u Pirotu. Da, da. Od decembra 2016. smo počeli sa ishranom migranata i u Pirotu, u početku smo čak i u Dimitrovgradu imali ishranu. Međutim, sada, odnosno od 1. augusta, najverovatnije se nećemo više time baviti, nažalost, jer mi smo već dugo gore, već smo se i srodili sa njima i neka prijateljstva postoje i tako, ali šta je tu je tako, mora da bude verovatno. Da. Kakva su
bila iskustva i koliko je ljudi bilo angažovano na ovim poslovima? Kažem bilo jer kažete da od 1. avgusta nećete... Da, pa bilo je, svi mi i još nekih desetak ljudi smo se stvarno potrudili da migranti budu zadovoljni. Nastupali smo vrlo prijateljski, što su nam oni na isti način uzvraćali, problema stvarno nikakvih nije bilo i ja sam, nadam se da smo uspješno obavili taj zadatak bez problema. Vidjet ćemo, dakle, od 1. avgusta ko će nastaviti, to je svakako još jedna tema, ko će pružati ovu uslugu ishrane migranata. Narodna kuhinja, hoće li biti ove godine pauze tokom leta ili će nastaviti da radi tokom ovih letnjih meseci? Nećemo praviti pauzu ove godine. Stvorili su se uslovi da nesmetano radimo cele godine. Sada se promenio se usluga pripreme hrane, radi jedan drugi čovjek, tako da je da sam zadovoljna, javna nabavka se završila konačno i nastavili smo opet na dva punkta, Tijabar i Pazar, i mislim da će biti dobro. Koliko je korisnika Narodne kuhinje trenutno? Sada je trenutno oko 500, a naš, da kažem, maksimum je 850, pa vidjet ćemo kako će biti. Mada i sa dosadašnjim iskustvom, uvek su u letnjim mjesecima malo smanji broj, verovatno ljudi odu na sezonske poslove ili šta god, tako da se nadamo da će već od septembra biti veći broj korisnika. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Neke teme smo sada i otvorili, a govorit ćemo još i o ovom projektu koji realizujete i narednih meseci. Dakle, solidarnost na delu i svakako nastavlja se realizacija svih usluga, je li tako? Da. Hvala još jednom. Hvala vama. U rekonstrukciju vrtića Prvomajski cvet biće ukupno uloženo 17 miliona dinara. Radove na obnovi zgrade vrtića danas je obišao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima. Prilikom obilaska radova Vasić je rekao da je vrtić Prvomajski cvet dugo bio zapostavljen zbog drugih investicija. Vrtić Prvomajski cvet dobit će 5 novih radnih soba posle završene rekonstrukcije, tako će biti stvoreni uslovi za upis još 180 dece. Dve nove radne grupe biće formirane po završetku prve faze radova u septembru. Za uređenje prvog sprata vrtića lokalna samouprava izdvojila je 4,5 miliona dinara. Rade se sva kupatila, rade se i obnavljaju se dve nove kuhinje i vrši se pregrađivanje nekih velikih prostorija unutrašnjosti za potrebe novih vaspitnih grupa. Dobit ćemo nadogradnjom negde oko 300 kvadrata novog prostora, dobit ćemo nekoliko novih vaspitnih grupa i stvorit ćemo uslove za blizu 500 mališana. Mislim da je to ravno izgradnju novog vrtića, jer ova nadogradnja od 300 kvadrata je skoro kao izgradnja novog vrtića Bambi. I ja sam siguran da ćemo mi na ovaj način eliminisati liste čekanja i daj Bože da ima još više dece da ima potrebe da i druge vrtiće nadograđujemo. Narednom fazom predviđeni su radovi na drugom spratu. 10 miliona dinara dodeljeno je predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj na konkursu kabineta ministra bez portfelja zaduženog za demografiju i populacionu politiku, a grad Pirot učestvuje sa 2,5 miliona dinara. Već od oktobra meseca počinju radovi na drugom spratu. Dograđujemo 4 radne sobe, prostorija za trijažu i igraonicu koja je, mislili smo, potrebna našoj deci i roditeljima. To je nešto novo. Igraonicu imaće samo ovaj vrtić. Osim kupatila koja već renoviramo, radimo i na kupatilu za decu sa invaliditetom koje nismo ovde imali. I stvorit ćemo uslove za bolji rad sa decom, za bolji boravak dece u našem vrtiću. Treća faza, planirana za narednu godinu, predviđa uređenje fasade i dvorišta vrtića. U vrtiću Prvomajski cvet biće uveden skraćeni boravak, biće formirana jedna grupa u popodnevnoj smeni. Milka Colić, direktorka predškolske ustanove Čika Jova Zmaj, kaže i da će možda putujući vrtić iz sela Izvori Krupac biti stacioniran u vrtiću Prvomajski cvet. A danas je počeo 11. edukativno-turistički kamp Stara planina Temska. Traje do 27. jula. Kamp je edukativan i volonterski. Jedna od glavnih tema kampa je revitalizacija sela.
Organizatori će pokušati da kroz rad, predavanja, ali i razvoj ekološke svesti i razvoj humanosti preko volonterizma sa učesnicima istraže najbolji model opstanka sela i razvoj ruralnih sredina. Na kampu će biti održana predavanja o zaštiti voda i štetnosti prevođenja Toplodolske reke, o štetnosti izgradnje derivacionih hidroelektrana u Parku prirode Stara planina. Učesnici kampa će čistiti priobalje reke Temštice, uklanjaće invazivno kiselo drveće, ići će do Vidikovca Tumba, sela Topli Do i Piljskog vodopada, Zavojskog jezera, a na imanju pored reke na poligonu za igru biće održan staroplaninski višeboj. Dnevna participacija za učesnike kampa je 500 dinara. Festival staroplaninske hrane u selu Temska biće održan u subotu. Manifestacija počinje u 18 sati. Ove godine učesnici će se takmičiti u tri kategorije: staroplaninska trpeza, staroplaninski specijalitet i staroplaninski kotlić. Prijavljivanje takmičara je u toku. Organizatori manifestacije su Savet mesne zajednice sela Temska, Udruženje žena Temštanka, Turistička organizacija Pirot pod pokroviteljstvom grada Pirota. Ovo je 9. festival staroplaninske hrane koji se održava u selu Temska. Dom kulture Pirot u okviru ovogodišnjeg Pirotskog kulturnog leta 28. jula organizuje koncert grupe Van Gogh. Koncert će biti održan na Omladinskom stadionu i počinje u 21 sat. Ulaznice po ceni od 500 dinara mogu se kupiti svakog radnog dana od 8 do 15 sati u klubu Doma kulture. Brojne manifestacije u Dimitrovgradu u okviru Caribrodskog sportskog leta. 26. jula Sportsko-turistički centar Dimitrovgrad organizuje koncert grupe Van Gogh. Ovaj koncert će biti održan u sportskom centru Park na terenu za mali fudbal i počinje u 21 sat. Cena karte je 200 dinara. Opština Dimitrovgrad je pokrovitelj ovog koncerta. U Dimitrovgradu će biti organizovan 55. turnir u malom fudbalu. Izvlačenje parova je 15. jula, a takmičarski deo počinje 16. jula. Učesnici će se takmičiti u nekoliko kategorija: pozivni, tradicionalni, stariji pioniri, mlađi pioniri i veterani. Nagradni fond za najbolje pozivne timove je 500.000 dinara, dok je za najbolje timove u kategoriji tradicionalnih ukupni nagradni fond 240.000 dinara. Najuspešnije ekipe u kategorijama mlađih i starijih pionira biće nagrađene sportskom opremom, a najboljim veteranima pripašće ukupna svota novca od kotizacije timova. Dodatne informacije mogu se dobiti pozivom broja telefona 010 361 124 i 062 883 8681. Dakle, pozivom ovih brojeva telefona mogu se i prijaviti ekipe za takmičenje. Izložba pasa svih rasa biće održana u subotu u parku na Kaleu. Vlasnici koji ljubimce prijave danas i sutra dobit će počasne kandidature, a oni koji pse prijave na dan takmičenja biće samo ocenjeni, rekao je za televiziju Pirot Ivan Đorđević, predsednik Kinološkog društva Pirot. Društvo ovu manifestaciju organizuje uz podršku grada Pirota i javnog preduzeća Komunalac. Na 8. izložbi pasa svih rasa u Pirotu takmičiće se rasni psi sa rodovnikom, a u revijalnom delu biće izvođeni i rasni psi bez rodovnika i psi mešanci. Ljubimci mogu da se takmiče u kategorijama razredu bebi, znači to je od 3 do 6 meseci, postoji razred najmlađih, znači to je razred od 6 do 9, razred mladih, to je od 9 do 18, tu se dobija i počasna kandidatura prvak razreda mladih, tako da dobijanjem ove kandidature i učestvovanjem na drugim manifestacijama, odnosno kad pas dobije 3 prvaka razreda mladih, on stiče uslov za mladog šampiona Srbije. Tu je intermedija 15-24 mjeseca, tu se dobija počasna kandidatura CAC kao i u razredu zrelih. Postoji razred šampione i razred veterana. Sudit će međunarodne kinološke sudije. Mi smo se odlučili za Jelenu Lazović, izuzetnog stručnjaka za treću grupu koja sudi na specijalkama kako kod nas, tako i u inostranstvu. Dolazi profesor Mirko Marković, on će suditi, on je vrstven odgajivač jazavičara, dobar poznavalac pete grupe, tako da će on toga dana isto suditi.
Dolazi nam Dragan Krstić, međunarodni all-around sudija. Isto dolazi specijalista za Rottweilere, Goran Radenković i ekspert za goniče, konkretno Stevan Simonović, sudija koji je sudio specijalku u Beogradu ove godine. Delegat na ovoj izložbi biće Nebojša Nedeljković, vrsan poznavalac kinologije. Kinološko društvo Pirot pripremilo je bogat fond nagrada, pehare i medalje za najbolje. Izložba pasa počinje u 10 sati u parku na Kaleu. Dodatne informacije o ovogodišnjoj izložbi i prijavi ljubimaca za takmičenje mogu se potražiti pozivom broja telefona Kinološkog društva Pirot 060 406 0840. Sezona na gradskom kupalištu u Pirotu otvorena je 18. juna, ali su se vremenske prilike poigrale sa zaljubljenicima u Pirotsko more. Ako je verovati meteorolozima, stiže tropski talas, pa će svi Piroćanci i gosti Pirota spas od letnjih žega moći da potraže na gradskom kupalištu. Iako je sezona na gradskom kupalištu zvanično otvorena još 18. juna, vremenske prilike nisu dozvolili Piroćancima, gostima našeg grada, da uživaju u blagodetima Pirotskog mora. Meteorolozi kažu da je konačno stiglo pravo leto. Na gradskom kupalištu je sve spremno za prvi udarni talas. Kao što vidite, sve je spremno. Nažalost, nije nas poslužilo vreme u zadnjih par dana. Maltene od početka otvaranja sezone 18. kada smo otvorili 18. juna, evo, juče su već bili desetina kupača, kreće jako lepo vreme u narednom periodu, pozivam Piroćance, naše sugrađane, okolinu da dođu da iskoriste tih par dana prelepih koji će doći. Kao i prethodnih godina, radiće sve prateće službe. 7 spasioca, to su naši Piroćanci, momci koji su izuzetno spremni, jedno od najspremnijih Piroćanaca, svi se između sebe što kažu znamo. Tu su inkasanti, tu su redari, higijeničari, tu nam je doktor, tako da stvarno smo maksimalno spremni. Bezbednost kupača je na prvom mestu. Ove godine smo isto uradili pošničavanje, znači još smo digli nivo šodera, odnosno dubinu vode smo smanjili. Sada je dubina spuštena na onih perfektnih 160 do 170. Recimo, moja visina je 160. Zone smo produžili na 25 metara, do samog onog kanala gde ulazi voda je 30 metara. Povukli smo 5 metara za svaki slučaj. Posetiocima će biti dostupni svi prateći sadržaj. Zavod za javno zdravlje će kontrolisati redovno ispravnost vode. Ono što je možda i najvažnije reći je da su cene ulaznica najniže u Srbiji. Dnevna karta iznosi 30 dinara za decu i 60 dinara za odrasle. Na samom kraju hronike podsjećanje da je sutra prva repriza monodrame Ubavilo ili Crnilo koju izvodi Dunja Činče. Reditelj je David Dalić, a komad je rađen po tekstu Nataše Panić. Predstava počinje u 19.30 na kamernoj sceni Narodnog pozorišta Pirot. Cena karte je 250 dinara. U ime ekipe koja je realizovala današnju hroniku okruga, želim vam prijatno večer.